U većem delu Srbije tokom dana oblačno sa kišom i snegom. U nižim predelima ponegde se očekuje manji snežni pokrivač, a na planinama dalje povećanje visine snega. Vetar slab i umeren severni i severoistočni. Najviša dnevna temperatura u intervalu od 3 do 6 stepeni. Narednih dana ujutru mestimično slab mraz, utorak oblačno, na zapadu i jugozapadu mestimično snega, tokom noći slab sneg očekuje se još ponegde u brdsko-planinskim predelima jugoistočne Srbije. U sredu suvo uz delimično razvedravanje, samo na jugoistoku pretežno oblačno. U četvrtak malo do umereno oblačno sa sunčanim intervalima uz manji porast dnevne temperature. U petak i u subotu pretežno sunčano, u nedelju novo na oblačenje, mestimično kiša, na planinama sneg.